Crna Gora baštini civilizacijske vrijednosti savremenog društva, građanskog društva, demokratske države, a slobodno društvo je neodvojivo od slobodnog pojedinca. Uprava policije podržava prava i slobode svih građana, zalaže se za poštovanje zakonom utvrđenih oblasti djelovanja vrijednosti građanskog društva i radi u interesu lične imovinske sigurnosti i bezbjednosti svih građana. Je li LGBT populacija u Crnoj Gori bezbjedna? LGBT populacija u Crnoj Gori bezbjedna, kao što je svaki drugi građanin u Crnoj Gori bezbjedan i siguran. Nema nikakvog razloga da se u Crnoj Gori bilo ko osjeća inferiorno i bezbjedno. Mislim da ti osjećaji nemaju realno utemeljenje u činjenicama. Očekujete li neke incidente ili nešto danas? Ne očekujem nikakve incidente. Svake godine je sve manje policajaca koji obezbjeđuju ovakve aktivnosti. Vjerujem da naredne ili neke od narednih godina više neće ni biti potrebe da u Crnoj Gori ovaj aktivnosti obezbjeđuju policijske snage. Koliko ih je danas obezbjeđuje gejbrana? Dovoljno, optimalan broj. Manje nego prošle godine? Svakako, za 150, 200, za 200 policajaca manje nego prošle godine. I to je bilo u skladu sa bezbjednosnim procenama koje su radili? Svakako.